Ja sam Jovan Teokarević, profesor na Beogradskom fakultetu političkih nauka i večeras u Beogradskoj otvorenoj školi imam predavanje o regionalnoj saradnji na Zapadnom Balkanu. Reč je o aktuelnoj i važnoj temi jer je u posljednjih nekoliko godina regionalna saradnja izuzetno napredovala. Danas ima više od 50 regionalnih inicijativa u našem regionu. I to u ogromnom broju oblasti, od ekonomije do energetike, do obrazovanja i tako dalje. Trenutni problem regionalne saradnje je što su, čini mi se, današnji, dosadašnji kapaciteti regionalne saradnje u ovakvom institucionalnom obliku u kojem ta saradnja postoji prilično iscrpljeni, a region kako zbog svojih problema, tako i zbog spoljnih nedaća od ekonomske krize do borbe sa terorizmom, ima mnoge krize u poslednje vreme, tako da je regionalna saradnja pred velikim izazovima. Najveći izazov među njima je u stvari postojanje krupnih problema u bilateralnim odnosima između većine zemalja u zapadno-balkanskom regionu. Nekadašnja nada da će regionalna saradnja i pogotovo njen metod funkcionalna saradnja, dakle pre svega u ekonomskoj oblasti, prevazići nekako te velike i ozbiljne probleme u bilateralnim odnosima, nije se ostvarila i na dnevnom redu celog Balkana, posebno njegovog zapadno-balkanskog dela, je svakako pre svega rešavanje tih bilateralnih problema. To će omogućiti i jedan novi zamah samoj regionalnoj saradnji.